U centru gradske opštine Kostolac izvode se radovi na asfaltiranju, izradi trotoara i postavljanju novih parking mesta u jednoj od ulica. Krajem decembra se očekuje završetak ovih radova, a iznos pomenutih radova je 7 miliona i 800.000 dinara, izjavio je predsednik gradske opštine Kostolac Serdžo Krstanovski. Nalazimo se u ulici Nikole Graonića u centru Kostolca, gde su u toku radovi na asfaltiranju same ulice, izradi trotoara i postavljanju novih parking mesta. Kao što možete da vidite, radovi su u toku, krenuli su 25. novembra i krajnji rok završetka radova je nekih 30 dana, negde do kraja decembra. Ukupna vrednost same investicije koje finansira grad Požarevac iznosi 7 miliona i 800, gde ulazi otprilike 150 metara asfalta, preko 250 metara trotoara i sa jedne i sa druge strane, i sa ove desne strane planiramo 6 do 8 novih parking mesta. Kao što znate, mi smo u toku leta ovde radili širenje toplifikacione mreže pruga pijace i ta ulica je bila u dosta lošem stanju, tako da sa završetkom ove ulice građani gradske opštine Kostolac dobit će jednu novu modernu ulicu sa obraćajnicu u samom centru Kostolca. Radovi izvodi firma PZP iz Požarevca, finanser je grad Požarevac. Ovim putem se zahvaljujem gradu Požarevcu na ovoj posljednjoj kapitalnoj investiciji u ovoj godini, jer sve ono što smo isplanirali u toku 2019. godine što se tiče asfalta, što se tiče trotoara, to je maksimalno realizovano, znači do skoro do 100%, tako da ukupno za 2019. godinu asfaltirali smo preko 4000 metara asfalta i preko 3000 metara trotoara na teritoriji gradske opštine Kostolac.